Podsticaji od 60 miliona maraka nisu dovoljni, a ratarima se duguje oko 20 miliona iz ranijeg perioda, kaže predsjednik Udruženja poljoprivrednih proizvođača Mljekara Republike Srpske Vladimir Usorac. Navodi da sa planiranim sredstvima ne može se očekivati razvoj poljoprivrede u Republici Srpskoj. Jedino ministarstvo poljoprivrede nije realizovalo budžet u prošloj godini, a ni dan danas. Imamo obećanje da će to biti realizovano. Sa ovo sredstava i naše primjedbe idu prema Vladi Republike Srpske i prema Narodnoj skupštini Republike Srpske, jer je Narodna skupština usvojila i novi budžet. Sa budžetom od 60 miliona mi ne možemo imati razvoj u poljoprivredi i to će biti jedan od glavnih problema. Osim mljekarima, smanjena su i sredstva podsticaja i za sve ostale proizvođače. Ovdje tražimo da se to uskladi sa zemljama u okruženju i da ta subvencija bude prikladna kako bi došli do ravnomjerne i pravedne raspodjele sredstava. Povrtari svoje nezadovoljstvo izražavaju jer su zbog suše u 2013. a prošle godine zbog poplava pretrpjeli velike štete. Smanjena su sredstva u odnosu na 2014. U subvencijama za povrće koje je prodano i voće po jedinici po kilogramu. Zatim smanjena je za navodnjavanje, smanjeno je za izgradnju postojećih prerađivačkih kapaciteta i skladišta. U resornom ministarstvu navode da je za finansiranje sektora poljoprivrede u 2015. godini predviđeno 135 miliona maraka, od čega je 60 miliona budžetskih sredstava, a ostatak su kreditne linije Investiciono-razvojne banke Srpske. Sredstva podsticaja u ukupnom iznosu od 60 miliona maraka usmjeravaće se u tri glavna pravca, i to: podrška tekućoj proizvodnji koja bi iznosila u narednom periodu oko 46 miliona, zatim podrška dugoročnom razvoju u iznosu preko 12 miliona i ostale mjere podrške koje se odnose na podršku kako udruženjima i poljoprivrednim proizvođačima, članicama zadruga, tako i drugim poslovnim aktivnostima u okviru institucija i samih proizvođačkih organizacija u iznosu oko 1,5 miliona konvertibilnih maraka. Tačan plan usmjeravanja sredstava bit će definisan nakon što se završi proces usaglašavanja sa predstavnicima korisničkih organizacija koji su pozvani da u narednim danima dostave svoje pismene prijedloge, naglasila je na kraju Rokvićeva.